Stotine zaposlenih u desetinama sankcionisanih pravnih lica Svjetski dan šale provelo je s knedlom u grlu i opravdanim pitanjem šta dalje, nakon što su njihovim poslodavcima ugašeni računi u komercijalnim bankama. Šta dalje, pitaju se i medijski radnici na ATV-u, iako menadžment tvrdi da ima plan. Iako neki to žele i pokušavaju da ostvare, zatvaranje računa neće značiti i kraj alternativne televizije. Ovo je samo jedan u nizu izazova kojem ćemo, uvjeren sam, odoljeti tražeći najbolje moguće rješenje za zaštitu naše slobode govora i prava na izbor zaposlenja i rada. Podsjetimo, ATV je na crnoj listi završilo u januaru 2022. godine, a takvu odluku Ministarstvo financija SAD-a obrazložilo je tvrdnjom da je vlasnička struktura kompanije usko povezana s porodicom Milorada Dodika, koji, naveli su iz Vašingtona, nad ATV-om vrši kontrolu iz Sjene, usmjeravajući navodno javni novac toj kompaniji. Dvije godine od sankcija jasno je da se odluka Amerikanaca, koja menadžmentu navodno još nije jasna, tiče i direktno odnosi na svakog od zaposlenih. A onaj koji je objektivni, realni problem koji će početi da osjećaju građani jeste da svako povezano lice ili povezano lice čak sa povezanim licem će pretrpiti ekonomske posljedice zbog toga. U problemu je i 35 zaposlenih u najvećoj opozicionoj stranci koja je sankcionisana prije 20 godina. Iako rukovodstvo tvrdi da ima plan, javnosti ga nije saopštilo. Odrično, predsjednik stranke odgovara i na navode da bi SDS-u mogao biti ugrožen izlazak na izbore. Ne postoji nijedan problem da u okvirima zakona koji je to definisao, vezan za izbore, Srpska demokratska stranka ne učestvuje na izboru. Ipak, tačnost ove tvrdnje je upitna i u konačnici o svemu će odlučivati Centralna izborna komisija, a pitanje je kako će CIK-u SDS poslati financijske izvještaje, što je jedan od preduslova za ulazak u izbornu trku. Američke sankcije tako bi se mogle direktno odraziti na politički spektar u zemlji, posebno ukoliko se na crnoj listi nađe i Dodikov SNSD. Ja mislim da se razgovara u određenim krugovima kako će reagovati Dodik u slučaju i ti vrsta sankcija. Pa šta? Pa šta, nemam one kartice za plaćanje, nisam je nikad imao. Ali uvijek u džepu imam ponešto novca. Još uvijek prolazim. Iako se predsjednik SNSD-a svojski trudi da u svakoj prilici djeluje opušteno dok govori o američkim sankcijama, jasno je da se obruč oko njega steže i da bi sve moglo da ima i finansijske i političke posljedice i po njega i po Republiku Srpsku na čijem je čelu. Moj utisak da je stavljanje na tu listu bio oblik upozorenja koji očigledno nije shvaćen ili nije se razumeo na pravi način. I koji se negira ili u slučaju ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske obrće. Šmit je sankcija najveća Republike Srpske. A ministar daje obrazloženje za sankcije i tvrdi one služe da se kazne oni koji štite Ustav. Šta su zapravo sankcije? Kaznit ćemo sve one koji ne dozvoljavaju unitarnu Bosnu i Hercegovinu. Kaznit ćemo sve one koji ne dozvoljavaju da ovo bude država samo jednog naroda po majorizaciji. Kaznit ćemo sve one koje čuvaju Dejtonski sporaz i federalno status Republike Srpske. Kaznit ćemo svi oni koji federalni princip i predstavljanje federalne jedinice Republike Srpske na zajedničkim organima žele da se čuje njihov glas. To su sankcije. U buci često zaglušujućih prevashodno političkih poruka ispod radara ostaje činjenica da se o gašenju računa fizičkim i pravnim licima do danas nisu oglasili niti Udruženje banaka Bosne i Hercegovine, niti Agencija za bankarstvo Republike Srpske. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka.